Draga braćo i sestre, pomaže Bog. U prethodnoj emisiji govorili smo o svetoj tajni pokajanja i ispovesti. U današnjoj emisiji govorit ćemo o simbolici u svetoj tajni ispovesti. U prethodnoj emisiji, ono što je ključno, rekli smo da pokajanje ne ide bez ispovesti. Da za nekoga kažemo da je zaista dobar hrišćanin, upravo možemo da vidimo na osnovu njegovog kajanja, tačnije pokajničkog života. Jer smo prizvani rečima samog Gospoda Boga i Spasa našega Isusa Hrista u Svetom Evanđelju po Marku, u prvoj glavi 15. stihu, pokajte se i verujte u Evanđelje. Sam sveti prorok, preteča i krstitelj gospodnji Jovan je govorio na početku svetog Evanđelja i koji nikako ne ide bez samog gospoda Hrista, i jer smo svi mi nebitni, jer smo svi mi marginalni, jer smo svi mi sekundarni, onaj koji je primarni u našim životima i koja je centralna ličnost u našim životima je sam Bogočovek Hristos. Te sveti Jovan, prorok, preteča i krstitelj gospodnji, kaže pokajte se jer se približilo Carstvo Božije. Dolazi Gospod Hristos, donosi nam sveto evanđelje, na grčkom reč. Evanđelje označava evangelion, blagu i dobru vest. I upravo na osnovu reči kojima smo pozvani od strane samoga Boga jeste da neprestano živimo u pokajanju i da se kajemo. Jer svako pokajanje je jedan veliki povratak. Povratak ocu svome, povratak Bogu. Upravo to jasno možemo videti u evanđelskoj priči o bludnom sinu koji je sagrešio, ali milost očeva je uvek prisutna i ona je najveća koja postoji, jer najveća ljubav koja se svakome od nas pruža jeste Božija ljubav. To je ona Božija ruka koja je ispružena, kao svetom apostolu Petru kada je tonuo, imajući mnogobrojne pomisli, nemajući dovoljno vere, Petar, sveti apostol, poče tonuti. Ali se na toj buri morskoj javlja sam Hristos koji ga je izvadio. Petar se vratio Hristu i zaista je video da je on tu prisutan. Tako da mi po našoj slabosti često odstupimo od Gospoda i smatramo da je pokajanje određen čin kojim se u trenutku pokajemo, a zatim nastavljamo svoj pređašnji život. Cilj hrišćanina, kao što nam i kaže reč sama za čoveka, da idemo čelom svojim u vijek, odnosno u večnost. Na crkveno-slovenskom reč čovek se kaže čelovijek. Idemo čelom ka večnošću, odnosno da se ne okrećemo iza sebe, da se ne vraćamo svojim gresima, nego da se neprestano kajemo i da napredujemo. Ali da napredujemo u činjenju vrlina. Jer trivijalne stvari koje nam se nude u ovome svetu su prolazne i one imaju svoj rok trajanja. A jedino ono što nema svoj rok trajanja i što je upravo večno i nadilazi ovo zemaljske kategorije su Božija ljubav, Božija milost. I sam Hristos nam kaže po slobodi koju nam je dao da je potrebno da se pokajemo. Jer upravo u pokajanju ćemo spoznati Boga i ugledati lice Božije, samog Bogočoveka našeg Gospoda i Spasa Isusa Hrista. U današnjoj emisiji, kao što smo rekli na početku, govorit ćemo nešto više o simbolici u svetoj tajni ispovesti. Glavni akteri u svetoj tajni ispovesti su onaj koji se kaje i kanonski sveštenik. Tako da pokajanje ne ide bez ispovesti. Ispovest se obavlja u bogočovečanskoj zajednici koju nazivamo imenom crkva. Kanonska crkva pred kanonskim sveštenikom.
Kada je ustanovljen, kada je sam Gospod ustanovio svetu tajnu pokajanja, upravo je imao objektivne razloge zašto je to rečeno. A jedan od ključnih razloga je i taj da čovjek kada čini greh, on ga čini svesno. Na osnovu toga se poteže i naša odgovornost za greh. E sad, potrebno je da bi se vratili ka boljem čovjeku, potrebno je pokajanje. Mi kažemo najčešće, mnogi ljudi govore, nema potrebe da se kajem, to je Gospod oprostio i slično. Međutim, kada je Gospod Hristos ustanovio svetu tajnu pokajanja, on je imao u vidu zašto je bitno da apostoli razrešuju grehe. Kojima oprostite grehe, oprostit će im se, a kojima ne oprostite grehe, zadržat će im se. Iz kog razloga? Pa iz tog razloga da je potrebno da onaj ko se ispoveda pred kanonskim sveštenikom prizna svoj greh, da postoji svedok. Jer onaj ko je prisutan tu, koji su to osnovni elementi? To su upravo onaj ko se kaje, sveštenik koji je i sam pokajnik, ali ujedno koji je instrument Božji preko kojeg Gospod prima pokajanje. E sad, također imamo jednu praksu koja se javlja u jelinskim crkvama, u grčkim crkvama, kao i u mnogim slovenskim crkvama gde prednjači Rusija. Imamo s jedne strane grupnu ispovest, s druge strane pojedinačnu. U jelinskoj crkvi, kao i svim drugim crkvama koje su pod uticajem jelinske, to jest grčke crkve, imamo jednu praksu u kojoj je dominantno da onaj ko se pričešćuje prethodno ne mora da se ispoveda. Što je naravno tačno. Ispovest i sveta tajna pričešća su dve posebne svete tajne i kako bi se pričestili nije uslov da se prethodno ispovedamo. Ali ujedno, ono što smo rekli, ispovest nije jedan trenutak, već upravo ono podleže pokajanju neprestano, potrebno je da se neprestano kajemo, a sam čin ispovesti je također neophodan, jer pokajanje ne ide bez ispovesti. Pristupiti svetoj tajni ispovesti je potrebno kada to osjetimo. Međutim, u mnogim slovenskim crkvama koje su pod raznim istorijskim okolnostima bile ometene u svom liturgijskom razvoju, u razvoju bogosluženja, došlo je do određenih manjih izmena gde imamo jednu grupnu ispovest. Ta grupna ispovest je bila dominantna u Rusiji u određenom istorijskom periodu. Međutim, praksa grupne ispovesti je imala upravo svoje korene, ima svoje korene u 5. veku kada se primjenjivala i u ranoj crkvi, tačnije crkvi perioda Konstantinovske epohe. Međutim, najčešće i najsveobuhvatnija tajna ispovesti je ličnog karaktera, gde su glavni činioci sveštenik, onaj ko se ispoveda i sam Gospod Bog i Spas naš Isus Hristos. U činu svete tajne ispovesti na samom početku se čita upravo pokajni psalam, 50. psalam Pomiluj me Bože, koji je ispevao sveti car David kada je pao u greh i upravo kada se pokajao. Tako da je on upravo simbol pokajanja u crkvi, 50. psalam Pomiluj me Bože po velikoj milosti svojoj. Pored toga, kada se ispovedamo, potrebno je ono što smo rekli da je naša lična karta, a to je da izgovorimo vjeruju ili Nikeo Carigradski simbol vere. Potom slede molitve koje sveštenik čita, imaju dve molitve i treće, da kažem, lično obraćanje onome ko se ispoveda, koje sveštenik kanonski čita. Pa ćemo se ukratko na njih osvrnuti. Prva molitva koja se čita glasi: Gospode, Spasitelju naš, ti si preko
proroka tvoga Natana, darovao oproštaj Davidu koji se pokajao za grehe svoje. Ovdje vidimo upravo ono što smo malo pre naglasili, a to je trenutak kada je ispevan, kada je car David u svom pokajanju izgovorio 50. psalam. I Manasinu si pokajničku molitvu primio, ti sam i slugu tvoga, ovdje se izgovara ime, koji se kaje za grehe što je učinio, primi tvojim uobičajenim čovekoljubljem, previđajući sve grehe što je učinio. Ti koji opraštaš nepravde i prevazilaziš bezakonja, jer si ti, Gospode, rekao, ne želim smrti grešnika, nego da se obrati i živ bude i 70 puta 7 opraštati grehe. Jer kao što je veličina tvoja nedostižna, tako je i milost tvoja neizmerna. Ako li na bezakonja budeš gledao, ko će opstati? Jer si ti Bog onih koji se kaju i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ovdje jasno imamo kao osnovnu poruku da Gospod sve nas želi da se spasemo. Predstava o Bogu kao surovom sudi koji sudi javila se u određenim verskim zajednicama koje su odstupile od jedne svete saborne i apostolske crkve. Međutim, u jednoj svetoj sabornoj i apostolskoj crkvi Boga doživljavamo, tačnije Boga živimo i Boga upravo pojmimo kao onoga koji želi da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje dobra. Tako da se ovdje koristi simbolika preuzeta iz Svetog Evanđelja 70 puta 7. To je broj punoće 7. 7 dana stvaranja sveta. Što se tiče samih brojeva u hrišćanstvu i naznake, oni imaju svoju duboku simboličku vrednost, o čemu nećemo danas više govoriti, samo je bitno da je broj punoće 7, a broj novog stvaranja i novog početka jeste broj 8, odnosno dan nezalazne slave Božije, carstva Božijeg dolaska, drugog i slavnog dolaska Gospoda Hrista i neprestanog njegovog carovanja. U drugoj molitvi se kaže, ono što je suštinski bitno, također se jasno ističu reči svetog apostola i evanđeliste Mateja, 18. glava, 10. stih, gde Gospod jasno govori da sve što svežete na zemlji bit će svezano na nebu. I što razrešite na zemlji bit će razrešeno na nebu, gde jasno vidimo da je potrebno da se ispovedamo pred onim koji su primili Duha Svetoga u svetoj tajni sveštenstva, a to su upravo kanonski prezviteri, to jest sveštenici, i kanonski episkopi. Kao ključni trenutak jeste kada se kajemo i kada na ispovesti izgovaramo grehe svoje. Ispred nas je prisutna ikona Gospoda Hrista. Jer upravo putem simbolike, a ikona označava sliku, ali ujedno i prisutnost onoga kome se molimo. Tako da se ispovedamo Gospodu Hristu, gledamo u ikonu Hristovu, sveštenik instrument Božji, onaj koji je primio Duha Svetoga putem apostolskog prejemstva, Gospoda, od Gospoda Hrista, preko svetih apostola, episkopa i upravo blagodat koja silazi i na prezvitere sveštenika. I upravo sveštenik čita molitvu onome koji se kaje. Evo čedo, Hristos nevidljivo stoji, primajući tvoju ispovest. Nemoj se zastideti, niti uplašiti, i nemoj ništa sakriti od mene, već slobodno reci sve ono što si učinio, da bi primio oproštaj od Gospoda našeg Isusa Hrista. Evo i ikona je njegova pred nama, a ja sam samo svedok da posvedočim pred njim sve što mi budeš rekao. Skriješ li što od mene? Dvostruk greh imaš. Pazi dakle, pošto si došao u lečilište, nemoj otići neizlečen. To je upravo suština svete tajne ispovesti pokajanja. Da smo prizvani na pokajanje,
Ne da bi pravda Božija bila zadovoljena, već da bi nama bilo dobro. Da mi putem svoje slobode kojom smo dobili, tačnije u slobodi koja nam je data, da se kajemo, da pristupamo svetoj tajni ispovesti, pritom imajući u vidu svoje grehe, šta smo zgrešili, koji su naši gresi, da to priznamo pred kanonskim sveštenikom, a ne da krijemo pravdajući sebe. U svetoj tajni ispovesti se nikada ne pominju druga lica, upravo koja su se o nas ogrešila ili o koje smo se mi ogrešili, jer često ispovest zna da se pretvori u pravdanje svojih grehova i upravo od onog greha kada se govori još u knjizi Postanja na što smo naišli kada upravo Adam govori Eva je kriva za moj greh. Ne. Svako od nas pojedinačno je kriv za grehe svoje i pozvan je na pokajanje. Da li se prenose gresi od naših predaka na nas? Svakako da. Ali čovjek, imajući slobodu, ujedno ima mogućnost da se kaje. I upravo putem pokajanja mogu se sa nas, možemo sprati sve grehe, kako one lične, tako i one nasleđene. Tako da od nas zavisi da li želimo da se kajemo, da budemo istinski pravi hrišćani ili želimo da idemo drugim putem, da upravo hodimo kroz mrak ili da idemo Hristovim putem, da hodimo kroz svetlost, da vidimo svoje grehe, ali putem pokajanja da se čistimo i samim tim približavamo Spasitelju našem Hristu. Posle same svete tajne ispovesti čita se razrešna molitva, koja je također bitan elemenat i gde se upravo jasno ističe u molitvi, ističe se oni koji su bili veliki pokajnici, kao što je sveti apostol Petar, koji je Gospode Bože naš, koji si Petru, koji je gorko oplakao svoje odricanje, i bludnici, kad je sa suzama oprala noge tvoje. Vidimo evanđelski elemenat, kada je Gospod Hristos bio u domu kod Simona Gubavog, u tom trenutku je došla žena bludnica, koja je mirisnim uljem namazala glavu kosu Gospoda našeg Isusa Hrista. Ali također, ona je sa suzama oprala noge tvoje, podari oproštaj grehova. I cariniku i bludnom sinu, kad su poznali grehe svoje, primi ispovest sluge tvoga, i tu sveštenik govori ime, i grehe koje sagrešio voljno ili nevoljno, reči ili delom ili pomišlju. Ti sam kao blagi čovjekoljubi brog, oprosti mu kroz mene nedostojnog slugu tvoga. Ovdje također vidimo da je sveštenik na ispovesti svedok, tačnije instrument Božji. Sveštenik nije onaj, kao što imamo u rimokatolicizmu, onaj koji oprašta grehe. Jer Hristos je taj koji oprašta grehe, a sveštenik je upravo svedok, instrument Božji, koji ujedno onome posle ispovesti, u zavisnosti od učinjenog greha, nalaže epitimiju, što označava lek ili kaznu crkvenu. U crkvi nema, što smo rekli, sile. Nema nepravde, nema zadovoljenje pravda, nepravda i slično. Jer Hristos je vaskrsao, pravda je zadovoljena, đavo je pobeđen. Ali za nas slično su potrebne vaspitne mere koje se postižu putem epitimije kako bismo se pokajali i došli u poznanje istine Gospoda Isusa Hrista. I neosuđeno ga predstavi ga pred strašni sud tvoj, jer ti jedini imaš vlast otpuštati grehe, jer si Bog milosti i sažaljenja i čovekoljublja i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Amin. Ovdje jasno vidimo da se ističe da je naš Bog, Bog koji ima milost i sažaljenje i da je On taj kome treba da se ispovedamo i On taj pred kim treba da se kajemo.
Jer naš život upravo treba da bude saobražen sa Gospodom našim, da putem pokajanja ugledamo svetlost lica Božijega. Gospodu Bogu i spasu našem Isusu Hristu, neka je slava u sve vekove vekova. Amen. U sljedećoj emisiji reći ćemo nešto više o tajni nad tajnama, tačnije tajni iz koje proističu sve druge svete tajne, a to je upravo sveta tajna pričešća. Amin.